Naše džamije. Kizlar Agina džamija u Mrkonjić gradu. Dugavića džamija u Nevesinju. Alipašina džamija u Sarajevu. Fethija džamija u Bihaću. Husejnija džamija u Gradačcu. Dolačka džamija u Derventi. Džamija Alibega Kapetanovića u Vitini, Ljubuški. Arnaudija džamija u Banja Luci. Čakrekčina džamija u Sarajevu. Kuršumlija džamija u Kladnju. Sejmenska džamija u Zenici. Selimija džamija u Knežini kod Sokoca. Sinanbegova džamija u Jajcu. Musa Pašina džamija u Novoj Kasabi. Trzanska džamija u Žepču. Musluk Atik Ali Pašina džamija u Foči. Naše džamije. Na obroncima Čemirnice, visoko iznad kanjona Vrbasa, nalazi se selo Baljvine. Selo je smješteno na granici gdje centralna Bosna polako prelazi u krajinu, u općini Mrkonjić grad. Imam u džematu Baljvine, Haris Efendija Mekić, priča nam o posebnostima džemata i džamije. Kada spomenemo džemat Baljvine, govorimo o džematu koji se nalazi u Mrkonjić gradu te pripada istoimenom Mežlisu muftijstvu banjalučkom. Džemat Baljvine i samo naselje Baljvine obituje mnoštvom interesantnih informacija i priča. Jedna od njih jeste ta da, iako mještani i džematlije džemata Baljvine žive zajedno sa pripadnicima srpske nacionalnosti, u posljednja dva rata, dakle u Drugom svjetskom ratu i u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu, u mjestu Baljvine vladao je mir, suživot i tolerancija. U toku Drugog svjetskog rata Bošnjaci muslimani su čuvali svoje komšije Srbe pravoslavce, odnosno nisu dopuštali bilo kakav teror ili ubijanje ili neko protjerivanje. Da bi sinovi i unuci tih istih Srba pamtili to i vratili na način da su stajali na put VRS-u kako bi zaštitili svoje komšije. Također i danas vlada ista atmosfera suživota, tolerancije i rekao bih prijateljstva. Džamija u Baljvinama u ovoj priči zauzima posebno mjesto. Ne zna se tačan datum izgradnje džamije, ali se vjeruje da je to bilo jako davno u naselju Šehovci, da bi kasnije 1908. godine bila prenesena u Donje Baljvina. Više od pola stoljeća kasnije, 1970. godine, je prvi put otvorena na lokalitetu gdje se i danas nalazi. Ne tako mnogo kasnije, 1982. godine, džamija je renovirana i stara drvena munara koja je izašla iz krova zamijenjena je novoizgrađenom, većom i stabilnijom. Džamija u Baljvinama je preživjela pod zubom vremena i danas okuplja vjernike. Tokom rata 90. obzirom na dešavanja koja sam spomenuo, džamija u Baljvinama ostaje jedina džamija koja nije srušena tokom rata u banjalučkoj regiji, ali uz neka mala oštećenja. Budući da su mještani ulaskom HVO-a 95. godine morali napustiti svoje domove, prilikom brzog povratka javlja se želja za renoviranjem džamije kao centra duhovnog i fizičkog povratka Bošnjaka muslimana u Baljvine. Naposljetku, ona je otvorena 23.9.2004. godine, čijem je otvorenju prisustvovao i tadašnji reis Mustafa Efendija Cerić. U džematu Baljvine se danas klanja bešfakat kao i džumete bajrami.
Džamiju svakodnevno krase njene džematlije svojom prisutnošću te mnogobrojni programi tokom godine, a izdvojio bih šehidski mevlud koji se obilježava u sklopu programa Baljvansko ljeto prve subote u mjesecu augustu. Džemat Baljvine se također ponosi svojim šehidima, pa su sjećanjem na njih izgradili šehidsko obilježje ispred džamije gdje su ispisana imena šehida iz Baljvina. I na kraju iskoristio bih priliku da vas pozovem da posjetite džemat Baljvine i sigurno da ćemo vam biti dobri domaćini. O džamiji džemata Baljvine govorio nam je Haris Efendija Mekić. Selo Baljvine u Mrkonjić gradu na prvi pogled izgleda smirajno, a džamija ovog mjesta se u potpunosti stapa sa ambijentom. Uredila Rabija Arifović. Naše džamije. Kizlar Agina džamija u Mrkonjić gradu. Dugavića džamija u Nevesinju. Alipašina džamija u Sarajevu. Fethija džamija u Bihaću. Husejnija džamija u Gradačcu. Dolačka džamija u Derventi. Džamija Alibega Kapetanovića u Vitini, Ljubuški. Arnaudija džamija u Banja Luci. Čakrekčina džamija u Sarajevu. Kuršumlija džamija u Kladnju. Sejmenska džamija u Zenici. Selimija džamija u Knežini kod Sokoca. Sinanbegova džamija u Jajcu. Musa Pašina džamija u Novoj Kasabi. Trzanska džamija u Žepču. Musluk, Atik Ali Pašina džamija u Foči. Naše džamije.